nesmotreno u finišu prvog poluvremena koštala je skupo plave. Do tada neprimetni Milošković je lako prošao kroz loše postavljenu odbranu protivnika i samo nekoliko sekundi pre odlaska na odmor postavio konačnih 1:0. U izuzetno bledom sastavu Novog Pazara briljirao je golman Šimić, odbranivši čak 12 od 13 šuteva upućenih u okvir njegovog gola. Četa Zorana Njeguša je i dalje na četvrtom mjestu sa 34 boda. U sljedećem 22. kolu u velikom derbiju rival na gradskom stadionu je Jagodina. Dva kola pre kraja prvenstva klub malog fudbala je izborio plasman u play-off među 6 najboljih ekipa u državi. Plavi su u subotu sa 5-3 porazili Kopernikus u Nišu, pa su sada na deobi druge pozicije. Protivnik narednog vikenda je posljednje plasirana Kolubara. Pioniri Akademije fudbala AS su preokretom uknjižili važan trijumf protiv Slobode. Vođstvo Užičana je anulirao Nedeljković, koji je sa 2 gola bio kreator pobjede. Na visini zadatka i fudbaleri Jošenice, koji su sa 3:0 savladali Valjevski Krušik golovima Đakovca, Salihovića i Frizovića. A odbojkaši Novog Pazara samo 2 seta dele od elite. Plavi su pobjedom nad Smederevom zadržali 2 boda prednosti u odnosu na Inđiju, pa im u posljednjem kolu u Inđiji odgovara čak i minimalan poraz. Elzan Bibić je osvojio zlatnu, Ameo Đakovac srebrnu, a Hamza Hanić bronzanu medalju na krosu Srema u Inđiji. Inače, sva trojica su članovi atletskog kluba Novi Pazar. Važnu pobjedu u borbi za opstanak u prvoj regionalnoj ligi Zapad ostvarili su košarkaši, savladavši sa 86-77 slogu iz Despotovca na svom parketu. Armin Zećirović, član karate kluba Državnog univerziteta u Novom Pazaru, osvojio je bronzanu medalju na seniorskom prvenstvu Srbije. Zećirović je bio bronzani u kategoriji do 60 kg.